Putovanje u srcu moto je 35. sajma turizma koji je danas otvoren u Beogradu, a na kome se predstavlja više od 1000 izlagača iz 46 zemalja sveta. Turističke organizacije, agencije, turoperatori, hoteli, planinski centri, banje, jezera, gradovi, regije i zemlje sa svih kontinenata posetiocima će do 24. februara ponuditi aranžmane za predstojeću turističku sezonu. Zemlja partner ove godine je Nemačka, koja na sajmu predstavlja ponudu iz oblasti kulturnog turizma. Nemačka dobije od turizma 280 milijardi evra godišnje, odnosno ostvaruje 4,4% bruto domaćeg proizvoda. Prema podacima Nemačke turističke organizacije, u 2011. godini je 135.000 putnika iz Srbije boravilo u ovoj zemlji, od čega je samo 15% bilo biznis poseta. Regija partner ove godine je Budva, najposećenija destinacija i središte crnogorskog turizma. Otvarajući sajam turizma, državni sekretar za turizam Goran Petković istakao je da je Beogradski sajam regionalni sajam i da je idealno mesto za poslovne ljude da se susretnu sa svima koji nešto znače u turističkom i hotelskom biznisu. Taj sajam posebno dobija na snazi zahvaljujući činjenici da je zemlja partner ove godine Nemačka. Mi smo počašćeni činjenicom da je Nemačka zemlja partner i da daje punu podršku razvoju turizma u ovom delu sveta. Uz takve poslovne partnere verujem da će naš sajam ostati na prvom mestu kao vodeći regionalni sajam u ovom delu Evrope. Učesnike sajma pozdravila je i direktorka Turističke organizacije Srbije Gordana Plamenac, ističući da okupljanje ovolikog broja turističkih poslanika iz celog sveta u Beogradu govori o značaju ove sajamske manifestacije. Dragi prijatelji, nadam se da ćete tokom ovih narednih dana uživati u Beogradu, uživati u našoj zemlji i da ćete imati vrlo uspešnu sajamsku misiju. Ovaj sajam je postao nešto što nas čini veoma ponosnim i ja se nadam da će se on nastaviti u ovom trendu. Centralna tema ovogodišnjeg sajma turizma je kultura u čast obeležavanja jubileja Milanskog edikta. Na štandu Turističke organizacije Srbije postavljen je antički montažni grad Naisus, rodno mesto cara Konstantina. Turističko-sportska organizacija Raška ove godine turističku ponudu naše opštine predstavlja na dva štanda. Na jednom, zajedno sa hotelijerima sa Kopaonika, prezentuje najlepšu srpsku planinu i najpopularniji ski centar ovog dela Evrope, ali i mogućnosti za unapređenje letnje turističke ponude. Na drugom štandu, zajedno sa Centrom za kulturu Gradac, biće predstavljene najvažnije kulturne i turističke manifestacije u našoj opštini sa posebnim osvrtom na veliki jubilej, 9 vekova od rođenja Stefana Nemanje. Kroz poseban probom film biće predstavljene i Raške duhovne svečanosti, manifestacija koja se ove godine održava 20. put. U okviru sajma turizma održava se i 9. međunarodni sajam hotelsko-ugostiteljske opreme Horeka, 8. sajam suvenira Posetite Srbiju i 4. međunarodni sajam vina Beowine.